Socijaldemokrati se zalažu da sistem lokalne samouprave postane dostupniji, efikasniji, ekonomičniji i jeftiniji servis za sve građane, u kome će ne samo građani, već privredna društva i druga pravna lica više neposredno učestvovati u donošenju odluka od opšteg javnog interesa i naravno u realizaciji tih odluka. Zalažemo se za veći stepen javnosti u radu lokalnih organa, proširenje obima usluga u skladu sa potrebama građana i unapređenje kompetentnosti i odgovornosti u radu gradske administracije. Uvjereni smo da takva lokalna samouprava predstavlja neophodan i važan uslov za brži ekonomski razvoj i za bolji standard građana u glavnom gradu. U tom smislu smatramo da treba maksimalno da iskoristimo sve kadrovske potencijale kojima raspolaže glavni grad i imamo namjeru da uspostavimo sistem u kome će profesionalne i stručne reference biti ključni kriterijumi prilikom zapošljavanja. Takav sistem će biti garant dobrih rezultata lokalne samouprave, odnosno uprave glavnog grada u narednom periodu. Zato ćemo se snažno zalagati da lokalnu upravu čine obrazovani, kompetentni ljudi koji će zajedničkim snagama raditi na ostvarenju istog cilja, a to je bolji standard svih građana Podgorice. U cilju stvaranja i angažovanja što kvalitetnijeg kadra za rad u gradskoj upravi, u našem programu predvidili smo formiranje fonda za talente i deficitarna zanimanja. Na godišnjem nivou izdvajaćemo određeni dio sredstava kojima će se pomagati studenti na studijskim programima koji u kadrovskom smislu predstavljaju deficitarni kadar u glavnom gradu. Naravno, njihova obaveza nakon završenog fakulteta će biti da stečena znanja implementiraju u radu gradske uprave i gradskih službi. Osim toga, kontinuirano ćemo organizovati edukaciju službenika, lokalnih službenika i namještenika i organizovati specijalističke obuke, a sve u cilju postizanja većeg nivoa njihovih znanja i vještina. Uz jasnu viziju razvoja, kvalitetan kadrovski potencijal, veću transparentnost i otvorenost rada i organa službi glavnog grada, unapređenje postojećih i uspostavljanje novih servisa gradske uprave, razvijat ćemo Podgoricu u skladu sa najboljim standardima i u interesu svih građana.